sigurna sam da će se Đuskati dobro provoditi 8. maja u Ulcinskom klubu Primavera, gdje će se održati izbor za Miss Globe Montenegro 2010. godine. Moja gošća danas je direktorka ovog izbora za Crnu Goru, dakle Karnela Šćekić. Dobar dan, Karnela, dobro mi došli. E pa sad evo malo pojašnjenja na početku. Vi ste zapravo Miss Globe Montenegro 2008. jel' tako, da, godine. Nakon toga ste vi dobili licencu da organizujete ovo takmičenje kod nas. Da, dakle, ja sam predstavljala našu zemlju, Crnu Goru, na ovom izboru 2008. godine i ušla među prvih 12, tako da se moje takmičenje dalje nastavilo. Zatim sam predstavljala Crnu Goru prošle godine u avgustu u Jermeniji, glavnom gradu Jerevanu, i osvojila 4 titule. Među njima najvažnija meni titula jeste Miss Bikini, treća pratilja i zaštitno lice njihovog konjaka Ararat. Zatim se moje takmičenje dalje nastavilo u Italiji, na Siciliji, Taorminu, čuvenom jednom modnom gradu. U pitanju je bio izbor The Look of the Year i odradila brojne revije. Tako, sticajem okolnosti, upoznala sam mnoge poslodavce kada govorimo o svijetu mode. I moj najradiji izbor, tako da kažem, jeste prvi Miss Globe Montenegro, Miss Globe International, gdje sam predstavljala Crnu Goru. Upoznala se sa internacionalnim direktorima i oni su mi ponudili licencu i saradnju sa njima. Tako da od 2010. godine, dakle ove godine, tu sam kao nacionalni direktor i menadžer za Crnu Goru, biram djevojku, organizujem izbor i vodim u septembru na internacionalno takmičenje. Sjajno. Dobro, sad ste vi izabrali nekoliko djevojaka, kao su 15-ak, je li tako? Da. Javio se veliki broj djevojaka, u užem izboru prošlo je samo 15, mislim, samo, to je, ja mislim, dovoljan broj. I sad u Ulcinju 8. maja u klubu Primavera, dakle, održat će se Miss Globe Crne Gore. Prva pobjednica, misica, odlazi na internacionalno takmičenje u pratnji mene u septembru, a prva i druga pratilja također će steći pravo na jednom od internacionalnih izbora. Izbor je u Istanbulu, je li tako, u jeste, septembru? Jeste. E, dobro, sad reci mi, Karnela, šta je to što mora da posjeduje jedna djevojka koja bi mogla da bude Miss Globe International? Dakle, uvijek kada spomenjem Miss, odmah je tu na prvom mjestu ljepota. Međutim, ljepota nije najvažnija kada je u pitanju jedan svjetski izbor ljepote. Dakle, pored ljepote, veliku ulogu igra i bonton, inteligencija, znanje stranih jezika, zatim poznavanje kulture svoga mjesta. Jer ipak odlaskom na jedno takvo internacionalno takmičenje cura ne predstavlja samu sebe, nego predstavlja svoju državu. Da, ona predstavlja zapravo svoje vrsnog ambasadora, države iz koja dolazi. Da, ambasador. Da. Dakle, predstavlja turizam, kulturno nasljeđe i sve ostalo. Dobro. Dakle, ti si donijela 4 titule prošle godine i to je zaista ogroman uspjeh. Ja ti čestitam, nisam stigla, nisam htjela da te prekidam, ali reci mi, šta je to onda, da li si ti za te 2 godine stekla toliko iskustva i znala šta je to zapravo što se traži pored ljepote, naravno, koju posjeduješ? Šta je to što trebaš da prezentuješ na takvom jednom takmičenju? Najbitnije pod broj 1 jeste saradnja sa svim ostalim djevojkama. Dakle, komunikacija, ipak smo mi na pripremama po mjesec dana, dakle, u pitanju oko 20-30 dana. Druženje sa ostalim djevojkama, provodi, upoznavanje različitih kultura i nasljeđa, dakle, žiri non stop prati ponašanje. Dakle, da mogu reći slobodno da jedno 70% je u pitanju bonton, inteligencija. Da, i sigurno ta neka duhovna stabilnost, je li tako? Jer to ipak kad si ti izdvojen kao mlad 20-ak ili mjesec dana od porodice, od svojih prijatelja, a sa nekim novim djevojkama koje su ti uslovno rečeno konkurencije, onda tu svakako moraš da budeš snalažljiv da bi opstao i duhovno jak, je li tako? Da, i naravno važno znanje engleskog jezika. Da, to svakako je sigurnost. Jeste, dobro. E sad, reci mi, kako ćeš ti sa budućom misicom, koja bude izabrana tog 8. maja, da sarađuješ u narednom periodu, kako bi je pripremila za to takmičenje u septembru u Istanbulu, da bi ona bila zapravo isto tako spremna kao što si ti bila? Dakle, cura mora znati engleski jezik, vježbati ga koliko god je to moguće, održavati svoju liniju.
Da, fizička. Da, naravno. Tamo, pored tih 20-ak dana koje će provesti u Istanbulu zajedno sa mnom i ostalim internacionalnim direktorima, dakle, morat će da upozna njih o našoj zemlji, dakle, kako sam im prethodno objasnila, o turističkom nasleđu, prospekte, kako bi na neki način predstavila našu zemlju, naš turizam i dovela upravo strance da posjeti našu zemlju. Možda jednog dana i samo takmičenje kod nas, jel tako? Dobro, kako će izgledati samo to takmičenje u klubu Primavera, kao što si rekla? Dakle, imat ćemo specijalne goste, tu su naše crnogorske kreatorke, Jelena Đukanović i Aleksandra Cicimil. Dakle, djevojke će nositi njihove kreacije, zatim modna kuća Happening, dakle, predstavništvo iz Makedonije, njihove kreacije, butik Alfiore, bikini i, dakle, specijalni gost večeri jeste Darko Lasić. Dobro, znači bit će i zabave i bit će svakako zanimljivo. Jeste. Dobro, kakvi su tvoji planovi konkretno, osim ovoga? Znači, to jeste jedan posao koji je zahtjevan dosta. Ali reci mi, da li ćeš i ti u narednom periodu raditi neke revije, da li ćeš putovati negdje? Koji su to kontakti koje si ti zapravo ostvarila u ove prethodne dvije godine? Dakle, i pored toga što ću raditi kao nacionalni direktor i menadžer za Crnu Goru, ja i dalje imam pozive što se tiče strane mode. Dakle, pozvana sam na par internacionalnih takmičenja i dalje, Miss Constellation u Indiji, New Delhiju, zatim Liga mode i Fashion u Istanbulu ili Izmir, još nije sigurno gdje će biti, to je također krajem septembra, početkom oktobra, tako da imam ponude, brojne ponude što se tiče svijeta mode. Revije ću dalje naravno nastaviti da radim. Kako ti održavaš svoju fizičku kondiciju i dobru liniju? Ja ipak mislim da je u pitanju majka priroda. Jel tako, genetika je tu odigrala ključnu ulogu. Ali dobro, u svakom slučaju mora se voditi računa, jel tako? Da, naravno. Dobro. Ja ti se najljepše zahvaljujem što si došla danas. Dakle, da ponovimo još jednom, 8. maj, 21 sat, Ulcinj i Primavera. Primavera.